kao oni što si dali svakda kaplju krvi za kap tvoga mlijeka. Vaše preosveštenstvo, časni oci, sveštenici, duhovni pastiri našeg naroda, što imate mudrosti i dara, čistu dušu, a i vjeru jaku. Vojvodo Slavko Aleksiću, porodico pokojnog vojvode Rada Radovića, pripadnici Ravnogorskog pokreta sa predsjednikom Ravnogorskog pokreta otačbine srpske, brate Dušane Sladojev, predstavnici boračkih organizacija, gospodine načelniče opštine Bileća, načelnici susjednih opština, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, direktori, kulturni radnici, novinari, dragi gosti i prijatelji Srbije, Crne Gore i Republike Srpske i na...